Pozdrav svima! Današnja tema ispunit će vam sve snove jer radi se o novim Prima krevetima. Zahvaljujući vlastitoj proizvodnji, ovi kreveti pružaju vam vrhunsku kvalitetu i dizajn. To su i praktična rješenja poput dodatnog prostora za pohranu, dok će uz ambijentalnu rasvjetu vaša spavaća soba doslovno zasjati. Krevet možete prilagoditi svojoj spavaćoj sobi i velikim izborom boja i tkanina, kao i izborom madraca vlastite Prima proizvodnje. Izaberite dobar san, a ja vam želim ugodan dan.